Profesor istorije u gimnaziji i osnovnoj školi Sveti Sava i predsjednik Udruženja istoričara Pirota Davor Lazarević u radu sa učenicima, ali i sa kolegama u van nastavnim aktivnostima, intenzivno radi na popularizaciji istorije kao nauke. Za izuzetna dostignuća u oblasti obrazovanja i proučavanja istorije Pirotskog kraja, ovaj profesor istorije krajem prošle godine nagrađen je gradskim priznanjem 28. decembar. Tu unazad 5 godina smo uspjeli da taj svoj rad kao istoričari promovišemo i na jedan još efektniji način kroz rad Udruženja istoričara u Pirotu, koje je zaista za eto jedan mali period od svega 5 godina uspelo da realizuje nekoliko izuzetno važnih projekata, od projekta Moj predak u Velikom ratu, Moj predak u Drugom svetskom ratu, gde su učenici bili maksimalno uključeni pišući svoje literarno-istraživačke radove, pa do organizacije naučnog skupa Piroto Turske kasabe do modernog grada. I eto, prošle godine smo imali još jedan važan projekat, a to je kopiranje i digitalizacija građe koje se odnosi na Pirota, čuva se u Centralnom državnom arhivu u Sofiji. Tako da kroz sve to, eto, se negde moj rad prelamao i naravno ono što je meni neka lična pasija je bavljanje lokalnom istorijom. Autor je brojnih knjiga i naučnih radova. Dodaje da će u svom radu nastaviti da popularizuje istoriju kao nauku. Perspektiva, naravno, daljeg bavljanja istorijom je i te kako otvorena, jer istorija Pirota i nije nešto puno proučavana na onaj naučni historiografski način, tako da tema ima na pretek i vidjet ćemo. Eto, za ovu godinu imamo još neke zanimljive planove kroz aktivnosti Udruženja istoričara, kroz rad u školama sa đacima, pa se nadam da ćemo eto i svi zajedno kao aktiv istoričar u Pirotu i svako od nas pojedinačno nastaviti ovu misiju popularizacije istorijske nauke. Gradsko priznanje za izuzetne rezultate u radu pre 40 godina dobio je i Davorov deda po majici, Časlav Stanišić, koji je tada radio kao medicinski tehničar. To se nekako poklopilo da je moj deda po majici pre 40 godina dobio opštinsko priznanje koje se tada zvalo 8. septembarska nagrada, do duše za oblast medicine, ali pošto još uvijek živim, eto, 90 godina, je ovih dana bio izuzetno ponosan što se eto jedno tako visoko opštinsko, danas gradsko priznanje u našoj porodici ponovilo za neku drugu oblast, eto, istoriju. Biografija pirotskog profesora istorije nalazi se i u leksikonu stvaralaca u preduniverzitetskom obrazovanju, među 1000 biografija stvaralaca koji su obeležili srpsku prosvetu.